Gradska boračka organizacija Gradiška i Fondacija Solidarnost organizovale su humanitarno plesno veče u Kulturnom centru Gradiška u cilju prikupljanja novčanih sredstava za nastavak izgradnje kuće porodici Jokić iz Petrovog sela. Mislim da je ovo dobar put da u saradnji s Gradskom upravom, Kulturnim centrom, Srpskom pravoslavnom crkvom i svim drugim ljudima dobre volje pomogne se na terenu onima kojima je pomoć potrebna, posebno višečlanim porodicama da bi njegovali priču vezanu za natalitet, Republiku Srpsku i sve ostalo. Mislim da ćemo, ako vrijeme posluži, do kraja ove sedmice, odnosno do kraja vikenda, kuću staviti pod krov. Ovi dana se, znači, kako se ono kaže, podižu rogovi građa, u petak će biti letvano, crijep i sve ostalo. Mislim, znači, do kraja ove sedmice da će kuća biti pod krovom. U okviru koncerta nastupili su članovi plesnog kluba Ritam, koji se uvijek rado odazivaju humanitarnim akcijama. Na taj način odlučili da im pomognemo ovakvim vidom, kulturno-zabavnim, gdje će publika doći uživati i moći da vidi nekoliko plesnih stilova u izvedbi naših takmičara, a na taj način ćemo se moći odužiti i pokazati našu humanu stranu i na taj način pomoći porodici koje ovo stvarno treba. Podsjećamo, prije nekoliko mjeseci Gradiška boračka organizacija i Fondacija Solidarnost uz podršku gradske uprave inicirala izgradnju kuće za osmočlanu porodicu Nenada Jokića, borca prve kategorije.